ko nas čuje kazati, stvarno ste vi vehabije. Vidite da ste vehabije. Mislili smo da niste, ali stvarno jeste. Baš ste vehabije. To što je poslanik sam govorio, ja sahabe poučavao kako će i šta će i kako vjera izgleda, to, sve je to vehabizam. Zašto znači nije u kalupu tradicije vehabizam? Ovo je vjera koju uzvišeni Allah objavi ljudima. Ko želi, može je prihvatiti. Ko ne želi, ko nije u stanju, neka moli Allaha da ga ojača. Je li tako? Ne znači da mi sve što govorimo, da, je li tako, da se ljudi toga drže. Ali čovjek kada govori o istini i poziva istini, istina se spominja, istina kruži među ljudima, to je put da je ljudi šta? Prihvate. Međutim, kad istina postane čudnom i stranom ili, ne daj Bože, neistinom, onda je problem, ko će onda prihvatiti tu istinu? Pa je kod ljudi problem što kada čuju nešto prvi put, ovaj, nešto što mu je strano, nešto što mu je čudno, znači ovaj teško nije podložen da to prihvati. Što je greška? E u tome sa sahabi razliku od današnjih muslimana. Pod nje je bilo da kažu, čuli su, sam ja na ovo atana i završi. Nije bilo potrebe, znači, da dođe da ga neko, da se on ubjeđuje i da se, Allaho posljednje, zabranjen je alkohol. Kaže, Allaho posljednje, smijemo ga prodavati? Kaže, ne smijete. Kaže, ne se kaže, uzmi, kaže, isprobijaj bačve. Pa isprobijaj bačve, pa su potuci. Nije. Niko nije kazao, Allaho posljednje, pa uvoj i metak, furs, Bizantijci i drugi piju to, možemo to njima prodati, možemo ga okrenuti u sirće, možemo... Niko pitao nije više nakon toga. Niko pitao nije. Pa je to, znači, ovaj razlika i čovjek koji je od vjernikove osobine, je da kaže, čuli smo i pokoravamo se. Jer je, kaže, kod muslima ima predanje da je Hatidž ibn Rafija, da je rekao jednog dana, kaže, zabranio nam je poslanik, sa osrame, kaže, jednu stvar koja nam je bila korisna. A kaže, pokornost Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, kaže, nam je korisnije. A to što smo jedni drugima izdanjivali zemlju, ali je bilo zbog toga nesporazuma, to je poslanik zabranio, sallallahu alaihi wa sallam. Kaže, a nama je pokornost Allahu i poslaniku, sallallahu alaihi wa korisnije. I ne može ti ništa biti preče od toga da kažeš, rekao Allahu poslanik, sallallahu alaihi wa sallam, ja nakon toga to činim i to ne može biti zlo po mene nikako. I nemoguće je da u hadisu, da u sunnetu ima, ovaj, niti u vjeri, propis koji je štetan po ljudi. On može biti po spoljašnosti štetan, je li tako? Ima li alkohol korist? Ima. Odlično. Allah kaže u Kur'anu, je li tako? Jeste, on neke nadhamri, on meisir. Je li tako? Znači, ima, ali je, međutim je, ovaj, šteta je ta veća od koristi. Pa je korist nekome, kakva korist? Dunjalučka. Prividna. Dunjalučka i prividna. Prvo što uzvišeni Allah neće dati u toj korist bereketa. Koliko god da imaš, kako je došlo, tako će otići. Ako ostaviš, tvoje će to nasljednici sve rastvoriti, nigdje ništa biti neće. Allah u tome ne da bereketa. I korist je isključivo dunjalučka. A čovjek ne živi, braću, samo radi. Ako nam je cilj dunjaluk, onda je to lako rješavati, je li tako? Onda se baviš svim i svačim, bitno je da dođeš, je li tako, do tog dunjaluka. Bilo to preko laži, preko prevare, obmane, ubistva, droga, ne droga, kako god, bitno je, znači, da čovjek, da mu, šta? Cilj opravda svijest. Nije to, čovjek živi na dunjaluku, živi dunjaluk i živjet će na ahiretu. Pa mu je ahiret preći od dunjaluka. I zato je svaki propis taj je koristan za čovjeka, ako ne vidi potpunu tu korist, kako prvo želi vidjeti ovdje, vidjet će na ahiretu sigurno.